Svakako da je zahtev zaposlenih u stambeno-komunalnoj delatnosti opravdan i mi u Savezu samostalnih sindikata naše opštine smatramo da radnici, odnosno zaposleni u javnom komunalnom sistemu nisu korisnici budžetskih sredstava. Naprotiv, oni pune budžet i lokalne samouprave, a i republičke kase. I mi smatramo da se vlada odnosi diskriminatorski prema zaposlenima u javno-komunalnom sektoru, jer oktobra meseca, kad je donesen zakon o privremenom ograničavanju zarada u javnom sektoru, tu su svrstani komunalci i njima se zarada iznad 25.000 u neto iznosu umanjuje za 10%. Za razliku od zaposlenih u javno-komunalnom sektoru, koji od 2009. godine, kada je uveden sistem masa zarada, nemaju nikakvo povećanje. I više od 50% zaposlenih u javnom sektoru ovde kod nas, u našoj stambeno-komunalnoj delatnosti, je na nivou minimalne zarade. Javni sektor, obrazovanje, zdravstvo, kultura i svi imali su nekoliko puta, sada po treći put imaju povećanje zarada. Nije ni to adekvatno povećanje zarada, jer je na jednoj strani smanjenje, na drugoj strani povećanje. Da li oni dobiju ili gube, to će računice da pokažu, ali ono što je ponuđeno u ovoj godini stambeno-komunalne delatnosti, ja to zovem sindikalna pomoć, a ne solidarna pomoć. I aneksom je predviđeno da poslodavac može da isplati solidarnu pomoć pod uslovom ako ima za to obezbeđena sredstva. To je kontradiktorno i naš stav je da i zaposleni u stambeno-komunalnoj delatnosti moraju da dele sudbinu ostalih korisnika budžetskih sredstava, pogotovo što javno-komunalni sistem nije korisnik budžetskih sredstava.